59-59, 3 minute i 18 sekundi prije kraja. Napad u Zrinski, pokušao za 3 poena, nije uspeo, lopta kod Rikala, ide novi napad za Slobodiju. Hajde sa, hajde! Hajmo! 59-59, skoro zbacanja za Brauna. Ajde, Braun! Napad za ekipu Šeško. Preko Daška Kneževića koji do sada počinje od 28 poena. Brown ponovo sa loptom, Brown.
Thank you.
Još jedna nesportska greška za Slobodu, za ekipu Zrinjske. Hajde, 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 ja bebi ti mamu, ja! Namjer, opet namjer na jebote, gledaj šta radi! Bravo, Rikalo, ajde! Bravo, Rikalo!